Više novca u budžetu grada je od povećanja poreza na zarade, a tome je doprinjela i veća stopa zaposlenosti koja je u poređenju sa istim periodom prošle godine veća za 9%. Budžet je teži zahvaljujući i taksama po raznim drugim osnovama i prihodu od uređenja gradskog građevinskog zemljišta. Ukoliko odbornici prihvate predloženi rebalans, više novca bit će i za poljoprivrednike. Dodatnih 10 miliona za naše poljoprivrednike koji su ostali ispod crte kada su konkurisali za sredstva za subvencije poljoprivrednim proizvođačima. Sada smo dostigli neki nivo od 60 miliona i zadržavamo onu praksu kada neku subvenciju podignemo na jedan određeni nivo, ta subvencija i u sledećim godinama može biti samo veća. Tako da nas očigledno i u 2022. godini za naše poljoprivredne proizvođače očekuje mnogo više novca nego što je bilo u prethodnim godinama. Dragan Bisenić iz Grupe građana Čačak je naš kaže da osim što ne postoji odluka o izvršenju budžeta, da nas je trebalo da se pred odbornicima nađe i odluka Skupštine o sredstvima predviđenim za zamenu stolarije koju subvencioniše grad. Donošenjem rebalansa i stavljanjem te tačke i donošenjem takve odluke mi smo mogli da uđemo čak i pre zime u proceduru da i naši građani imaju mogućnost da dobiju subvencije. Naravno, opet kažem, pošto nema mera izvršenja, ali mi imamo informacije iz javnih preduzeća koje će danas biti na dnevnom redu, raspravljat ćemo i o tome da li je dosadašnji budžet zaista korišćen na pravi način, u smislu da li se štedljivo i domaćinski postupalo sa njim. Sredstva za izgradnju vrtića u Zablaću u iznosu od oko 70 miliona dinara biće preusmerena za izgradnju PCR laboratorije, rekao je predsjednik Skupštine grada i dodao da će za ovu namenu dodatno biti opredeljeno 24 miliona dinara. Očekujemo da do kraja godine, u stvari da se uskoro raspiše tender posle završetka sednice Skupštine i da već imamo izvođača u decembru kako bismo PCR laboratoriju završili u što kraćem roku. Pored toga, dodatna sredstva su opredeljena i za vodosnabdevanje na tri pravca. Preko 150 miliona dinara je grad dodatno opredelio da dovede sistem vodosnabdevanja do upotrebe. Pred odbornicima će između ostalog biti i odluka o nagrađivanju protivgradnih strelaca, kao i izveštaj o radu javnih preduzeća u prvoj polovini ove godine, a čiji je osnivač grad Čačak.